top. Šta je ovdje pa ima na ustolu? Ovo je gore kao, ej. Da. Suomela, ajde mi ta kuglo. Gdje je jetuškica? U Benal, ovo je Ferofiroli. Nisam. Nema. Nisam se stigao javiti, kad će se stići javiti? Dobar dan, dobar dan. Izjava dana. Evo nas u Malagi. Tu je ekipa. Stigle su jake snage Torcide i tu je Kum Puljiz. Kum Puljiz, njega možete prepoznati jer ima u majicu Boss.